Na 26. sednici takozvana opštinska vlada utvrdila je niz predloga odluka koje će proslediti Skupštini opštine na usvajanje, ali opštinsko veće je usvojilo odluke koje su u ingerenciji ovog organa lokalne samouprave. Što se tiče javnog prevoza, Direkcija za izgradnju opštine dostavila je predlog da se autobuska stajališta prilagode potrebama putnika, a pre svega radnicima u industrijskim zonama. Veće je donelo zaključak da do kraja godine predškolska ustanova Boško Buha priprema obroke za potrebe narodne kuhinje, a kada se obezbede odgovarajući uslovi, ovi poslovi vrate Crvenom krstu. Članovi veća su utvrdili predlog izmene odluke o danu opštine i priznanjima, odnosno o vraćanju plakete oktobarske nagrade za organizacije i pojedince koji su se istakli u doprinosu razvoju opštine. Kao što je izvršena izmena o autobuskim stajalištima u skladu sa potrebama putnika, tako je utvrđen i predlog izmene stavki subvencija za zapošljavanje, a u skladu sa potrebama poslodavaca. Naime, poslodavci su dominantno izrazili potrebu zapošljavanja pripravnika i obavljanja stručne prakse, te će se već utvrđena sredstva iz opštinskog i pokrajinskog budžeta sa drugih oblika stimulacije zapošljavanja usmeriti u ovom pravcu, kao i za samozapošljavanje. Predložene su izmjene i dopune statuta sportskog centra i doma zdravlja, a u skladu sa zakonskim promjenama u sportskom centru da se direktor bira putem javnog konkursa, a u domu zdravlja promijenjena je samo šifra, naravno djelatnosti. Kako uskoro ističe petogodišnji mandat načelniku i zamjeniku načelnika opštinske uprave, utvrđena je odluka o raspisivanju javnog konkursa, a izmjene i dopune pravilnika o unutrašnjem uređenju i sistematizaciji opštinske uprave predložene su u skladu sa zaključcima Upravnog inspektorata. Većina ovih odluka, finalno razmatranje i usvajanje, imat će na sednici Skupštine opštine. Zato će biti prilike da sa njima i najširu javnost detaljnije upoznamo.